Ja sam Dejan Pavlović, predsednik sam sindikata zaposlenih u Ministarstvu odbrane i Vojske Srbije. To je inače najmlađi sindikat u Ministarstvu odbrane i Vojske Srbije. I najprej bih hteo da napomenem da je ovo prvi put da Vojska Srbije učestvuje na radničkim sportskim igrama i da smo mi kao najmlađi sindikat u Vojsci Srbije i Ministarstvu odbrane to uspeli da svojim članovima omogućimo dolazak na ove radničke sportske igre. Ovakvi događaji najbolje potvrđuju međusobno poverenje vojske i naroda, jer je vojska uvijek bila uz narod. I ovim putem želim da se zahvalim i Ministarstvu odbrane koje je izašlo u susret našem zahtevu da se omogući prisustvo pripadnicima vojske, prisustvo u ovakvim sportskim igrama. I eto, Ministarstvo odbrane je uvažilo naše zahteve i mi smo danas ovde. Ove sportske igre služe da se vojska malo zbliži sa ostalim sindikalnim organizacijama koje postoje u zemlji. Ovde ima 20 sindikalnih organizacija koje se takmiče u raznim disciplinama. To su mali fudbal, basket, pikado, kuvanje gulaša, stoni tenis i tako dalje. Mi ćemo se takmičiti u više tih disciplina. Samim tim, specifičan posao vojnika, često rizičan, težak u različitim vremenskim situacijama i tako dalje. I da je to baš način da se mi kao vojnici gledamo malo drugačije u odnosu na neke ostale radnike. Zadatak našeg sindikata je da budemo spona između zaposlenih u Ministarstvu odbrane i Vojske Srbije i Ministarstva odbrane kao poslodavca. I cilj je osnivanja našeg sindikata baš da jednim konstruktivnim dijalogom sa poslodavcom pokušamo da popravimo najpre materijalni status pripadnika vojske, a samim tim i uslove rada i tako dalje. Zašto kažem materijalni položaj? Zato što smatram da je samo zadovoljan vojnik je zapravo dobar vojnik.